Svi znamo da je biti fit jako bitno, međutim, retko ko da stvarno razume fitness. Pa hajde da vidimo o čemu se tu radi i da li je stvarno toliko komplikovano. U fitnessu najbitnija je mobilnost. U suštini, mobilnost predstavlja sposobnost tela da pravi raznovrsne, kontrolisane i precizne pokrete pri različitim brzinama i opterećenjima. I sve to zavisi od puno faktora o kojima ću više pričati na YouTube kanalu jer ovdje nema vremena, a i tema je dosta bitna. Jer bez mobilnosti fitness gubi smisao. Dobra mobilnost je tu da spreči povrede i poveća potencijal za ostvarivanje svih fitness ciljeva. Tako da je najpametnije da bude na prvom mjestu. Kondicija je sljedeći bitan element. Svaki mišić dobije energiju iz 3 energetska sistema. U prvih 10 sekundi u mišiću dominira eksplozivni takozvani fosfogeni sistem. Kako se ovaj jednokratni sistem nakon 10 sekundi iscrpi, priključuje se glikolitički sistem. Kao što mu ime naslućuje, ovdje se izvlači energija iz deponovanih ugljenih hidrata, ali bez prisustva kiseonika, što znači da je ovaj sistem dosta neefikasan. Da bi se iskoristio sav potencijal, potreban je kiseonik da bi se aktivirali i mitohondrije, koje imaju bar desetostruko više potencijala da od ugljenih hidrata i masti proizvede energiju. Tako da ja lično u prvim fazama vežbanja favorizujem kondiciju aerobnog sistema mišića, jer ima skoro neograničeni potencijal za proizvodnju energije tokom vežbanja, skoro pa kao ovaj fosfogeni sistem. Također, možda još bitnije, brzina oporavka ova dva sistema dosta zavisi od aerobnog sistema. Tako da treniranje aerobnog sistema mišića velikim brojem ponavljanja je mnogo efikasnije za napredak od, na primjer, suplementacije kreatinom ili prejedanje ugljenim hidratima, kako se to popularno radi. Treća je snaga. Svaki mišić može da izdrži određeno opterećenje i u zavisnosti kako vežbamo, uz povećanje snage menja se anatomija mišića, što ujedno možemo iskoristiti za oblikovanje tela. Ukoliko se za vežbanje aerobnog sistema radi veći broj ponavljanja uz malo opterećenja, snaga se dobije povećanjem opterećenja, logično, što smanjuje broj ponavljanja. Mišići se mogu menjati na dva načina. Prvo, povećanjem volumena i metaboličke aktivnosti mišića, takozvanom sarkoplazmatskom hipertrofijom, i to se postiže većim brojem setova i ponavljanjima, gdje je opterećenje relativno manje i odmori su kraći. Sad, prava snaga nastaje miofibrilnom hipertrofijom, gdje se teži što većem opterećenju na svega mali broj ponavljanja i setova uz duge odmore. U suštini, to je kada se ovi napumpani mišići ispunjuju proteinima. To bi bilo to za ovaj kratak klip, a za širu sliku i više detalja vidimo se na dužoj verziji na YouTube-u.